U ovom tutorialu ću ukratko izložiti tri stava koja koristimo pri određivanju plana polova i međupolova kod mehanizama sa jednim stepenom slobode pomjeranja. Mehanizam sa jednim stepenom slobode pomjeranja dobijamo kada stački određenom nosaču uklonimo jednu vezu. Pa recimo na primjeru ove proste grede, ako ovdje umjesto ovog nepomjerljivog oslonca postavim horizontalno pomjerljiv oslonac, dobijam mehanizam sa jednim stepenom slobode pomjeranja. Mehanizmi se sastoji iz ploča. Ploče obično označavamo rimskim brojevima. I kada kažem ploča, ne mislim na ploču u doslovnom smislu te riječi, nego na dijelove mehanizma koji se pomjeraju kao cjelina. To jest, sve tačke jedne ploče se jednako obrću odnosno na pol te ploče. A pol ploče označava u stvari ništa drugo nego tačku oko koje se neka ploča obrće. Pa sada ako posmatram ovaj ovdje mehanizam, vidim da se on sastoji iz jedne ploče, i nju ću označiti sa rimskim brojem 1, i prvi stav glasi da se pol ploče mora nalaziti upravno na pravac dozvoljenog pomjeranja bilo koje tačke te ploče. Pa ako sad posmatram ovu ovdje tačku, gdje je ova ploča vezana u ovom horizontalnom pomjerljivom osloncu, pošto ova tačka može da se pomjera isključivo u horizontalnom pravcu, iz prvog stava slijedi da se pol ove ploče mora nalaziti na vertikalnom pravcu, znači upravno na dozvoljeno, to jest moguće pomjeranje ove tačke, i to označamo ovako. Znači pol ploče 1, O1 se mora nalaziti na vertikalnom pravcu koji prolazi kroz ovaj oslonac. Isto tako, ako posmatram ovu ovdje tačku, iz prvog stava slijedi da se pol ploče 1, O1, mora nalaziti na horizontalnom pravcu koji prolazi kroz ovaj vertikalno pomjerljiv oslonac. I u tački gdje se ta dva pravca sjeku dobijam pol ploče 1. Specijalan slučaj jeste ako posmatram recimo prostu gredu, horizontalnu prostu gredu, i kao i u prethodnom primjeru uklonimo joj jedan oslonac, tako da sad ona leži na dva pomjerljiva oslonca. Intuitivno znamo da je sad ova greda postala mehanizam koji se može pomjerati translatorno lijevo-desno. Sad da vidimo šta se tu dešava kada su u pitanju polove ploče. Kada je u pitanju polove ploče, znači opet ćemo ovu ploču označiti sa rimskim brojem 1. Iz prvog stava slijedi da se polove ploče mora nalaziti na vertikalnom pravcu koji prolazi kroz ovaj oslonac. Isto to važi i za drugi oslonac, pa se pol ploče 1 mora nalaziti na vertikalnom pravcu koji prolazi kroz ovaj oslonac. Pošto su ova dva pravca paralelna, slijedi da se pol ploče 1 nalazi na vertikalnom pravcu u beskonačnosti. I onda to označamo ovako sa znakom beskonačnosti. I kao posljedica toga, one ploče čiji se polovi nalaze u beskonačnosti su izložene isključivo translatornom kretanju, znači ova ploča se ne obrće, nego translira, i to translira upravno na pravac u kom se nalazi njen pol u beskonačnosti. Što znači da ova ploča, kao što smo i na početku rekli, može da se pomjera isključivo translatorno, i to u horizontalnom pravcu. I to bi ukratko bio prvi stav. Drugi stav je poznat pod nazivom Arnold-Kennedyjeva teorema, i njega ćemo demonstrirati na sljedećem primjeru. Ako posmatramo ovaj luk na tri zgloba, sad ovaj luk na tri zgloba je kinematički stabilan, kinematički prosto stabilan, to znači ako mu uklonim samo jedan oslonac i recimo umjesto ovog nepomjerljivog oslonca postavim horizontalno pomjerljiv oslonac, ovaj statički sistem, to jest ovaj nosač, prelazi u mehanizam sa jednim stepenom slobode pomjeranja. I taj mehanizam se sastoji iz dve krute ploče, koje ćemo označiti sa rimskim brojevima 1, sam da promijenim boju, znači ovako ovo ploča 1, ovo ovdje ploča 2. Poznato nam je da se pol ploče 1 mora nalaziti u ovom nepomjerljivom osloncu, jer ova ploča se okreće oko te tačke. Isto tako iz prvog stava,
što smo malo prije govorili, znamo da se pol ploče 2 mora nalaziti na vertikalnom pravcu koji prolazi kroz ovaj horizontalno pomjerljiv oslonac. Ovdje nam je još poznati međupol ove dvije ploče. Naime, međupol je tačka koja ima jednako pomjeranje i kao tačka ploče 1 i kao tačka ploče 2. To je u stvari međupol ploča 1 i 2. To je ujedno i tačka koja oko koje se ove dvije ploče rotiraju jedna u odnosu na drugu relativno. I međupolove označavamo također velikim slovom O i u indeksu brojevi ploča čiji je ta tačka međupol. Znači, ovaj ovdje zglob, ukoliko su dakle dvije ploče zglobno vezane, njihov međupol se nalazi upravo u tom zglobu. I iz drugog stava zaključujemo, znači drugi stav glasi da se međupol dvije ploče mora nalaziti na pravcu zajedno sa polovima te dvije ploče. To jest, ukratko to možemo napisati ovako, ako imamo ploču 1 i 2, pol ploče 1, pol ploče 2 i njihov međupol O1, 2, ove tri tačke leže na jednom pravcu. Šta to znači u našem slučaju? Nama je poznat položaj međupola O1, 2 i poznat nam je položaj pola O1, što znači da se na tom pravcu koji definišu te dvije tačke mora nalaziti pol ploče 2. I kada taj pravac presječemo sa prethodno definisanim vertikalnim pravcem na kojem se mora nalaziti pol ploče 2, dobijamo tačku u kojoj se nalazi pol ploče 2. I to je ukratko bio drugi stav. Treći stav, koji je ujedno i posljedica drugog stava, glasi da ako posmatramo bilo koje tri ploče unutar jednog mehanizma, recimo ploča 1, 2 i 3, njihovi međupolovi se moraju nalaziti na jednom pravcu. Znači, međupol O1, 2, međupol O1, 3 i O2, 3, ove tri tačke moraju ležati na jednom pravcu. To ćemo demonstrirati na primjeru mehanizma koji ćemo dobiti kada ovom luku na tri zgloba, znači ovaj ovdje je nosač, u stvari luk na tri zgloba sa imaginarnim zglobom, i ako uklonimo jedan oslonac, opet dobijamo mehanizam sa jednim stepenom slobode pomjeranja koji se sastoji iz četiri krute ploče, i te ploče ćemo označiti rimskim brojevima 1, 2, 3 i neka ovo bude ploča 4. 4. Poznat nam je položaj pola ploče 1. On se nalazi u ovom ovdje osloncu. I očigledno su nam poznati položaj 4 međupola. Međupol O1, 4. Međupol O1, 2, O2, 3 i O3, 4. Znači, to su ova četiri zgloba u kojima su ova četiri štapa međusobno zglobno vezana. I na osnovu prvog stava znamo da se pol ploče 3 mora nalaziti na vertikalnom pravcu koji prolazi kroz ovaj horizontalno pomjerljiv oslonac. Sad, koristeći ovaj treći stav, ako posmatramo upravo ploče 1, 2 i 3, zaključujemo da se međupol ploča 1 i 3 mora nalaziti na pravcu koji definišu međupolovi O1, 2 i O2, 3. Dakle, i to onda možemo označiti ovako. Na ovom pravcu se mora nalaziti međupol O1, 3. Sad, ako posmatramo ploče 1, 4 i 3, također iz trećeg stava zaključujemo, znači ako posmatramo ploče 1, 4 i 3, slijedi da se njihovi međupolovi O1, 4, to jest O1, 4, O3, 4 i O1, 3 moraju nalaziti na jednom pravcu. Već su nam poznati položaj 2 međupola od ova 3. Samo ovdje mi ne treba ova zapeta.
I zaključujemo da se na ovom pravcu takođe mora nalaziti međupol O1,3. Sad, mjesto gdje se, u tački gdje se ova dva pravca sjeku, dobijamo međupol O1,3, pa to onda označavamo ovako. Crtam slobodnom rukom, pa je malo nezgodno, ali bitno je da je suština jasna. Dakle, dobijam položaj međupola O1,3 i sad kada mi je poznat položaj međupola O1,3, pošto već poznajem gdje se nalazi pol ploče 1, dobijam još jedan pravac koji mi definiše položaj pola ploče 3 i to je upravo iz onog drugog stava, iz Arnold Kennedyjeve teoreme, dobijam da se pol ploče 3 mora nalaziti na pravcu koji je definisan polom ploče 1 i međupolom O1,3. Sad, gdje se ova dva pravca sjeku, dobijam pol ploče 3. I preostale polove od ploča 2 i 4 mogu odrediti analogno kao i u prethodnom koraku, znači na osnovu drugog stava, pa ću taj korak ovdje preskočiti. Ali ću zato napomenuti, znači, koji je specijalan slučaj, šta se dešava kada ovaj uslov nije ispunjen, to jest kada među polovi neke tri ploče ne leže na jednom pravcu. To možete susresti ako naiđete na neku trougaonu strukturu unutar nekog nosača. Recimo, ako bismo krenuli i označili ove štapove kao ploče, kao nezavisne cjeline unutar nekog mehanizma, vidjeli bismo da njihovi međupolovi ne stoje na jednom pravcu. I to je upravo iz razloga što se ove tri ploče, znači ovdje ima međupolo 1, 2, O, 2, 3 i O, 1, 3, razlog je taj što ova tri štapa zajedno grade jednu krutu ploču. I ova tri štapa se zajedno ponašaju kao jedna kruta ploča, to jest pomjeraju se kao jedna cjelina. I samim tim nije potrebno da ih označavamo kao posebne ploče, nego ovo sve možemo označiti kao jedna kruta ploča, recimo rimskim brojem 1. Isto što studente zna da zbuni, ako nalete na ovakvu, to je znači obična trougaona struktura i ovakve strukture susrećemo kod rešetkastih nosača. Ono što zna da zbuni jeste kada se ta trougaona struktura sastoji iz jednog ili više poligonalnih štapova. Znači ovo je jedno te isto, samo što se ova ovdje kruta ploča sastoji iz dva prosta štapa i jednog poligonalnog štapa koji ovdje ima kruti ugao. I onda ovo zna da zbuni. Ali ovo je ništa drugo nego jedna kruta ploča, jer se pomjera kao cjelina. I to je ukratko bio treći stav. Ono što je specijalan slučaj kod ovog stava jeste ako pogledamo luk na tri zgloba sa imaginarnim zglobom u beskonačnosti, to je slučaj kada su ova dva štapa, to jest ove dvije ploče, paralelne. Opet ću značiti ploče sa rimskim brojima 1, 2, 3 i 4. Pol ploče 1 je ovdje, to se ne mijenja. I sada, među polovi su isto poznati. O1, 4, O1, 2, O2, 3 i O3, 4. U ovom slučaju konkretnom zaključujemo da se međupol O1, 3 mora nalaziti na horizontalnom pravcu u beskonačnosti. To onda označavamo ovako, jer su ova dva pravca paralelna i sjeku se u beskonačnosti, kao i u onom prvom primjeru za prvi stav. Zaključujemo dakle da kada se dva pravca sjeku u beskonačnosti, ona tačka koju ta dva pravca određuju se nalazi samim tim u beskonačnosti. Šta to znači? Kako sada na osnovu toga da odredimo položaj pola ploče 3? Da, ovdje sam zaboravio da uklonim ovaj jedan oslonac. E, sada smo dobili mehanizam sa jednostepenom slobode pomjeranja. I ovdje na ovom pravcu mora da se nalazi pol ploče 3. Jednostavno, ovaj ovdje pravac koji definiše položaj međupola O1,3 provučen kroz pol ploče 1 i dobijam drugi pravac na kom se mora nalaziti pol ploče 3. Gdje se ova dva pravca sjeku, dobijam konačno pol ploče 3. I da se nadovežem na
prethodno započetu priču, kada posmatramo, dakle, ovaj luk na tri zgloba sa imaginarnim zglobom u beskonačnosti, vrlo je bitno, upravo iz ovog ovdje razloga, znači kada smo razmatrali odgovarajući mehanizam koji dobijemo iz tog luka na tri zgloba, vrlo je bitno da pravac koji definišu ova dva nepomjerljiva oslonca nije paralelan sa ova dva pravca koji povezuju ove dvije ploče, to jest sa ova dva štapa. Jer ako su sva tri pravca paralelna, kao u ovom ovdje primjeru, onda dobijamo nepravilan raspored elemenata i tada je u pitanju kinematički labilan sistem koji, iako ima dovoljan broj elemenata da bude kinematički prosto stabilan, ali zbog lošeg rasporeda dobijamo u startu mehanizam sa jednim stepenom slobode pomjeranja. Sada kada bih ovdje uklonio još jedan oslonac, dobio bih mehanizam sa dva stepena slobode pomjeranja. Znači, ali dobro, to nije bila poenta priče. Poenta priče jeste da ovo ovdje ne može da funkcioniše kao nosač, dok ovo ovdje može i ovaj ovdje stački sistem je poznat pod nazivom kao luk na tri zgloba sa imaginarnim zglobom u beskonačnosti. I bitno je, kao još jednom napominjem, kod takvog stačkog sistema bitno je da pravac koji definišu oslonci nije paralelan sa ova dva pravca koji nam definišu imaginarni zglob. I to je to što se tiče ova tri stava. Na osnovu ta tri stava možemo odrediti plan polova i međupolova bilo kojeg mehanizma sa jednim stepenom slobode pomjeranja, a to će nam kasnije koristiti kada budemo koristili princip virtualnog rada i još neke druge metode u statici. To je to.